Samonaznesinska crkva podignuta je, rekli smo, kao glavna gradska crkva 1863. godine i važno je da znamo da je od tog perioda pa nadalje, posebno kako smo se oporavili od Prvog svetskog rata, krenula i gradnja vrlo lepih objekata po Beogradu. Izložba koja je u okviru Beogradske internacionalne nedeljne arhitekture otvorena u galeriji Istorijskog arhiva Beograda upravo to dokazuje. Blizu 50 objekata, od kojih se najveći deo nalazi u centru grada, bili su vreme projektovanja dokaz da je Beograd išao korak sa novim umetničkim pravcima koji su dolazili iz evropskih metropola. Od palate Beogradske berze preko Pravnog fakulteta, Etnografskog muzeja, palate državne štamparije do komande vazduhoplovstva Kraljevine Jugoslavije u Zemunu, svi ovi objekti izvedeni su u duhu modernizma koji su i danas svedok vremena između dva svjetska rata. Na izložbi uz fotodokumentaciju koja se najvećim delom nalazi u Istorijskom arhivu Beograda, prikazani su i planovi svakog objekta. Vrlo je važno napomenuti da je veliki broj naših autora boravio u velikim svjetskim i evropskim centrima, da kažem i u Parizu, i u Moskvi, i u Beču, i u Nemačkoj i tako dalje. I u Italiji nekoliko objekata je srušeno. Nažalost, neki objekti su i devastirani vrlo neukim intervencijama, kao što je Univerzitetska klinika arhitekta Zlokovića i tako dalje. Mnoge fasade su urušene i nevešto urađene, nažalost, ali dobar deo objekata ipak postoji i sija punim sjajem, da kažem. Sa druge strane, ideja postavke je da se pokaže koliko je Beograd u građenju vizualnog identiteta opstao kao evropska prestonica. Arhitektura moderne bila je opšte prihvaćena, ali je danas i pomalo zaboravljena kao lična karta Beograda koja ga je u urbanističkom smislu izjednačila sa drugim gradovima. Izložba u Istorijskom arhivu Beograda priređena u okviru Beogradske internacionalne nedelje arhitekture i bit će otvorena do 28. juna.